Hapšenje direktorice Agencije za sprječavanje korupcije Jelene Perović pozdravile su vladajuće partije. S druge strane, u DPS-u kažu da se tužilaštvo poigrava ljudskim sudbinama. Optužili su specijalnog tužioca Vladimira Novovića da nastavlja s progonom neistomišljenika, što su iz SDT-a demantovali, jer Novović, kažu, ne pristupa niti će u predmetu protiv Perovićeve. Taj predmet preuzeo je vrhovni državni tužilac Milorad Marković. Hapšenje direktorice Agencije za sprečavanje korupcije Jelene Perović jasan je signal da će vlada nastaviti s čvrstom rukom pravedne i odlučne države, poručio je potpredsjednik vlade Aleksa Bečić, ističući da nema nedodirljivih. Da je akcija SPO-a nastavak istrajne borbe protiv organizovanog kriminala i korupcije na visokom nivou, kaže ministar unutrašnjih poslova Danilo Šaranović. I u vladajućim partijama navode da je hapšenje bilo očekivano. Ja sam siguran da će specijalno državno tužilaštvo i vrhovno državno tužilaštvo kvalitetno odraditi svoj posao, a rekao bih da je ovo samo uvod u sljedeće akcije koje će oni da imaju. Mi smo tokom svih ovih godina ukazivali da je gospođa Perović bila partijski vojnik Demokratske partije socijalista. Evo, upravo smo i kroz njihovu reakciju danas vidjeli da se oni ne odriču nje isto kao što je ona, da kažemo, radila za njih, i ovo je najbolji pokazatelj kako se bivši režim odnosio prema građanima, kako su se koristili resursi koje daje država. Da je jedno kada se krijete iza hajduka Zorana Lazovića, koji je, kao što znamo, bio alfa i omega za mnoge stvari u Crnoj Gori, a potpuno je drugo kada se krijete iza gospođe Jelene Perović. Ja upravo ohrabrujem te nalogodavce, po čijem nalogu je gospođa Perović radila, da se oglase i da stanu iza nje, a ne da staju onim ovlaš saopštenjima. S druge strane, u DPS-u kažu da se glavni specijalni tužilac poigrava ljudskim sudbinama, te da je SPO upao u prostorije Aska nakon što su propali višemjesečni pokušaj nezakonite smjene Perovićeve. Očigledno je da Vladimir Novović više i nema namjeru da fingira integritet, već pristaje da bude obično oruđe u rukama parlamentarne većine i medijsko-političkih krugova koji crtaju mete, pišu optužnice i donose presude umjesto institucija sistema. Iz SDT-a su odgovorili da Novović nije niti će postupati u predmetu protiv direktorice Aska, na što je Nikolić kazao da je teško objasniti kako kilometraža na službenom vozilu ima prioritet u odnosu na pronevjerene milione. Na hapšenje Perovićeve osvrnuli su se iz Mansa. Kažu da se direktorica Aska trudila da ne procesuira ni jednog funkcionera DPS-a koji je skrivao imovinu, te da je logično da ta partija sada napada SDT.